Fudbalski klub Sarajevo imao je iza sebe uspješnu sezonu u bosansko-hercegovačkom fudbalu. Ekipa je završila prvenstvo na trećem mjestu, a osvojen je kup kao kruna sezone. U toku najmasovnijeg takmičenja u Bosni i Hercegovini, Sarajevo je nastupilo jako dobro i sasvim zasluženo osvojilo trofej. U tom pohodu redom su od Sarajeva ispadali Željezničar, Zrinski i u finalu ubjedljivo ukupnim rezultatom 5-1 Zenički Čelik. Trofej je podigao kapiten Amer Dupovac, dijete Sarajeva. Mogu reći da sam stvario svoj san, moj san je bio da zagram jedno bar na Kuševu, a ja sam još odigrao sto i nešto utakmica i mogu reći da je ovdje fantastična atmosfera, to su naši najbolji navijači, ovaj klub, za ovaj klub navijam malih nogu i to je nešto posebno. Mislim da je to želja većine mladih igrača, kao što je bila i moja, i imam samo sreću što se meni ta želja stvarila. Ipak, prošla sezona će ostati upamćena po mnogo čemu više nego samo po osvajanju trofeja Kupa Bosne i Hercegovine. 24. decembra 2013. godine zvanično Vincent Tan je kupio najveći paket upravljačkih prava unutar skupštine kluba i postao većinski vlasnik Sarajeva. Sve što se nakon toga desilo u Bordo klubu samo se može okarakterisati kao lijepa strana fudbala. Ovaj malezijski milijarder omogućio je kvalitetnom klubskom rukovodstvu da se izdigne iz prosječnosti bosansko-hercegovačkog fudbala, a oni su to zaista i uradili. Jedno zanimljivo opažanje nije se moglo ne primijetiti, upada u oči ovo što piše gospodinu Tanu na dresu na leđima. Mogu li te zamoliti da njega zamoliš da se okrene, da pokaže navijačima i otprilike da li on zna uopšte otkud taj nadimak? Okay, if you can just turn your back so the fans can see what's written on the back of your jersey, yeah, and do the fans just for the fans know that you are very popular here and our fans call you Amidža. So what do you think of the nickname that they have gave you, and maybe you can share your experience from downtown Sarajevo, because we have just went around Baš Čaršija and Begova Džamija and Žuta Tabija and everywhere, so there was a lot of fans coming and approaching you. Yeah, in fact, I'm very pleased, and I want to thank the fans for calling me uncle, which I think is a nice. It shows that they are respectful, they appreciate. And when I was in Sarajevo City just now, many of the fans came to shake my hand, say thank you, and many also took photos with me, want to take photos with me, and I'm very thankful for their support. And I believe that all this will encourage me to spend time and effort to try to help FKS to become a very successful club. And I also want to add that when the first time I came to Bosnia, I came here before with Dr. Mahathir, our former Prime Minister, who is personally a very strong supporter of Bosnia. He loves Bosnia and he has always asked Malaysians to help Bosnia, Dr. Mahathir bin Mohamad. Kad sam malo u klubu, tačno u prvom timu, bilo je turbulentna situacija, znači bila je tu situacija koja je, znači mogu reći, i problema i sa navijačima, a i financijski, kao što su rekli sami, financijski problema koji su glavni uzrok svi dalji problema koji nastaju. Ali sreća je pa je došao investitor iz Malezije, Vincent Tan, gospodin Vincent Tan, i on je uložio dodatni novac i tu sada ljudi koji dobro radi za klub. Svi se sjećaju da je fudbalski klub Sarajevo, odnosno ljudi koji su u tom momentu vodili klub, ponudili jedno rješenje izlaska iz krize kroz investiciono orijentisani statut. Nažalost, odaziv navijača fudbalskog kluba Sarajevo i ljudi u Bosni i Hercegovini je bio ispod svakog očekivanja, ali imali smo tu sreću i znanje da pošaljemo informacije o toj mogućnosti investiranja u FK Sarajevo na razne investicione fondove i investicione grupe širom svijeta. Kao što rekao, imali smo sreću da jedan od članova udruženja Bordo prijatelji, Feđa Kusturica, bude u kontaktu posredstvom svoje banke u Aziji sa nekim ljudima koji rade za gospodina Vincenta Tana. Prezentovan mu je plan i tako je nekako došlo do inicijalnih kontakata. U julu 2013. godine gospodin Tan je sa delegacijom Cardiff City-a posjetio prvi put fudbalski klub Sarajevo, gdje smo i konkretnije otvorili te razgovore. U prvi mah smo od njega dobili pomoć u vidu saradnje sa fudbalskim klubom Cardiff i u vidu generalnog sponzorstva Visit Malaysia, a do kraja 2013. godine kroz sve pregovore, analize, stanja smo uspjeli dogovoriti i akviziciju upravljačkih prava, tako da je
krajem 2013. godine gospodin Tanser i Vincent Tan sa svojom kompanijom postao i većinski vlasnik upravljačkih prava u Skupštini fudbalskog kluba Sarajevo. Danas Sarajevo je najstabilniji sportski klub u Bosni i Hercegovini. U svojim redovima ima nekoliko izvrsnih pojedinaca, a 2. februara otvorena je profesionalna akademija, prva na tlu Bosne i Hercegovine, i sigurno je da Sarajevo korača zdravim i ispravnim putem u svoju uspješnu budućnost. Ja sam prezadovoljan jer smo mi uspjeli da uradimo i određene strukturalne promjene u klubu, koje su, čini mi se, evidentne kod svih dobronamjernih ljudi koji prate fudbalski klub Sarajevo. Mi smo deblokirali klub, oslobodili ga od stečaja, pritisaka, ucjena. Mislim da i sportsku politiku, odnosno politiku transfera, jako dobro vodimo, tako da sam ja vrlo zadovoljno. Gradimo kamp, formirali smo akademiju koja odlično funkcioniše i nadamo se za 2-3 godine da ćemo iz vlastnog pogona moći da proizvodimo fudbalere koji će se prodavati mnogo više u Europi nego što sada realne cijene igrača sa ovih prostora. Drago mi je da kažem da jedini klub koji je pokrenuo ovaj projekat akademije, odnosno ulaganja u mlade fudbalere, fudbalski klub Sarajevo, i ja se nadam da neće ostati samo na fudbalskom klubu Sarajevo, nadam se da će i drugi klubovi smoći snage i sredstava i mogućnosti da ulažu u djecu širom Bosne i Hercegovine. To mi je nekako za mene veoma bitno. Mnogo se promijenilo, promijenio se odnos, promijenila se selekcija, promijenili se uslovi rada, tako da sigurno da smo na jednom dobrom putu, i ovih 5-6 mjeseci je samo to potvrdilo da su naši napori, naše zalaganje prije 5 mjeseci da ovo oformimo i stvorimo i počnemo sa radom, sigurno već sada na neki način urodili plodom, mada smo daleko od onoga gdje želimo biti. Trenažni proces unutar Akademije fudbalskog kluba Sarajevo je razvojno-edukativnog karaktera. Fokus rada je stavljen na disciplinu, komunikaciju, edukaciju i razvoj motoričkih i fudbalskih sposobnosti. Osim samih treninga, polaznici Akademije fudbalskog kluba Sarajevo redovnim edukacijama, obilacima pozorišta, kina i drugih kulturno-zabavnih mjesta proširuju svoje znanje. Prije svega, cilj Akademije, osim fudbalskog razvoja, jeste motivacija i usmjeravanje djece ka njihovim talentima. Prvi izbor je naš omladinski pogon, znači mi, Akademija fudbalskog kluba Sarajevo, u stvari omladinski pogon fudbalskog kluba Sarajevo. Ništa se tu bitnije ne mijenja, osim unutar u strukturi našoj koju mi imamo internu, gdje smo kvalitetne selekcije, dvije ili sad i treću koju ćemo priključiti, nazivamo akademijom. U stvari su to selektirani igrači iz 2-3 generacije koji su najbolji i u koje želimo da uložimo. Prvi izbor je naš omladinski pogon. Tu na prijedloge trenera koji ih treniraju uzimamo najbolje, selektiramo dodatno. Drugi izbor su kampovi koje organizujemo i treći izbor su preporuke skauta i trenera iz struke. Mi smo u svjetlu investicije gospodina Vincenta Tana kao jednu od osnovnih razloga naveli ulaganje u trening kamp, odnosno Akademiju fudbalskog kluba Sarajevo, i razvoj mladih igrača i najtalentovanijih dječaka iz čitave Bosne i Hercegovine. Mi smo poslali dopise i pismo namjere svim općinama na području kantona Sarajevo. Načelnik općine Iliđa nam je pozitivno odgovorio i u proljeće 2014. godine smo potpisali sporazum, odnosno ugovor o iznajmljivanju terena trening kampa Butmir na 25 godina. Mi smo u posjed ušli, čini mi se, krajem maja. I od tada su dakle krenuli neki manji radovi kada je u pitanju trening kamp. Očekujemo do kraja ove godine da saniramo terene i da počnemo sa izgradnjom smještajnih kapaciteta i svega onoga što nam je potrebno u tom trening kampu. Tako da se ja nadam kroz 18 mjeseci do možda 2 godine da bi trebali imati u potpunosti funkcionalan trening kamp fudbalskog kluba Sarajevo. Moramo da što prije završimo kamp Butmir. To on će se odvijati 3 faze. To je, čini mi se, po mojoj nekoj percepciji možda i najznačajniji ovaj zadatak koji mi imamo. Naravno da idemo da postignemo što bolji sportski rezultat, naravno polako, korak po korak, bez euforije. Mislim da vrijedan i marljiv rad će sigurno dati određene rezultate. Nadamo se dalje u proširenju saradnje sa gospodinom Tanom. On sutra dolazi ovdje pa ćemo i tim budućim koracima prižati. Da budem iskren, ja sam vrlo optimističan što se tiče dalje budućnosti fudbalskog kluba Sarajevo. To the fans, thank you very much for your support. Please continue to support FK Sarajevo. I believe we will be a champion club soon. Thank you very much. Mi smo divovi.
Izaberi svoju tribinu na Koševo. Sezonske ulaznice za utakmice fudbalskog kluba Sarajevo su u prodaji. Premier liga Bosne i Hercegovine uskoro počinje i Bodo klub treba vašu podršku. Sjever, Vedran Puljić. Istok, Zapad, Bordo VIP ili Zapad Galerija. Koja tribina je tvoj izbor? Više informacija putem www.fcsarajevo.ba.